Neprofitna organizacija Green Home apelovala je na elektroprivredu Crne Gore da postupi po zakonu i kompletnu površinu deponije Maljevac prekrije vodenim ogledalom kako bi se spriječilo rasijavanje prašine sa te lokacije. Iz Green Home-a su saopštili da termoelektrana Pljevlja nastavlja sa lošom praksom rada bez poštovanja ekoloških standarda i zakona i da već godinama ugrožava životnu sredinu i stvara ozbiljne probleme žiteljima okolnih naselja kao i građanima Pljevalja, ugrožavajući njihovo zdravlje. Najnoviji u nizu ekoloških incidenata desio se 5. septembra kada je vjetar sa deponije Maljevac nosio pepeo po okolnim naseljima i ka samom gradu, navodi se u saopštenju.